Razdruživanje sa federacijom podrazumijeva ono što smo davno rekli i u samoj Srebrenici kad smo imali, to je dio kontinuiteta obaveza, nema što da kažem. Mi smo rekli da ćemo sa 30 dana to povratiti, vraćamo to do kraja juna, mi ćemo napraviti analizu kraha Dejtonskog sporazuma. On je ostao samo u segmentima, dakle, mnogi stvari nisu ustavne u ovoj zemlji. I rećemo da je to za nas onaj previše, da ne možemo da ostanemo u zajednicu koje smo mi ranije unijeli svoju teritoriju, svoju nadležnost, svoje i samostalnost. Bosni i Hercegovini imamo pravo, bez obzira što izmišljaju Amerikanci, misle da su uvijek na pamet, a uvijek zasnivaju na tom da se i neko boji. Naravno, nisu ono je bezopasan protivnik. Znaju on sva što budalost uradi, ali nisu, to ne znači da su pravo. Znači, nisu pravo. Dakle, da nema tu mogućnost. Republika Srpska je u sastavu Bosne i Hercegovine ušla kao nezavisna teritorija koja je imala sve obilježje države. Unijeli smo teritoriju. Ovi principi iz Ženeve i Njujorka su rekli da je Republika Srpska faktor i subjekt i strana Dejtonskog sporazuma. I tako se i dešava. Kroz sve anekse tu je Republika Srpska. I Republika Srpska je zadržana kao strana kao strana koja može zajedno sa federacijom da čak mijenja Dejtonski sporazum. Nijedna druga struktura to ne može. Znači, za sve što bi nekada uradila se na nivou Bosne i Hercegovine bio neophodan sporazum Republike Srpske i Federacije. Da li je to da se nešto koncentriše na nivou Bosne i Hercegovine ili da se razdruži, sasvim je svejedno. Naravno, mi računamo da će federacija na to dočekat na zvona, da će negativistički postupat, ali mi to razumijemo zašto. Dakle, oni žele od parlamentarne skupštine i od savjeta od parlamentarne skupštine da naprave parlament i skupštinu koja odlučuje, a to je zbir parlamenta, a ne samo, nije to uobičajan parlament. A od savjeta ministara pokušavaju da naprave vladu Bosne i Hercegovine. Ni jedno, ni drugo nije tačno. Da je neko mislio da Bosna i Hercegovina treba da bude ozbiljna država, ne bi pravio parlamentarnu skupštinu, nego napravio parlament Bosne i Hercegovine. Parlament Bosne i Hercegovine. Ono hoće da pretvore parlamentarnu skupštinu u parlament Bosne i Hercegovine i misli i hoće nama da kažu da sve mora od ozgo da se dešava. Ne, ja ne mislim da nije to tako. Nije to tako. Mogu se onda praviti blesav koliko će oni neki Ademović, ovaj, onaj. Mi imamo knjige koje vam pisao odmah nakon, kad je još bio pošten u nauci i kad nije politički bio onaj zaražen virusom toga unitarizma, onaj, kada je pisao veoma objektivno o tome kakva je uloga Dejtonskog sporazuma. Ima to njegove knjige. Sad priča sasvim nešto drugo. Znaš, samo Jure Dodika, kao Dodik je rekao prije nešto, dobro, pa šta rekao sam, da sad je važno što sad kaže. Jel' tako? A vi gledajte kako god hoćete. Dakle, mi imamo pravo na tu inicijativu, ona je zasnovana na Ustavu, zasnovana na Dejtonskom sporazumu. Mi smo u kontinuitetu već nekoliko godina, održavamo sjednice, donosimo zaključke. Neki opozicije kao, vide šta vi radite. Pa radimo veoma smišljeno da se kumulira to nezadovoljstvo i da se kroz analitički pristup vidi da je to 10 godina da mi upozoravamo i da to niko neće da prihvati realno, neće da pričaju. On misli da je Marfi taj koji treba da kaže i da je tako. Nije tako, laže Marfi, jer mi imamo pravo i mi ćemo ponuditi taj sporazum do kraja idućeg mjeseca. Koji je dan dat? 30. maj. Dakle, dobro, još do kraja idućeg mjeseca, juna. On će sadržavati analitički dio ugrožavanja Daytona i sadržavat će sporazum o razdruživanju.